Dobro večer, poštovani gledalci. U ime televizije K3 svim pripadnicama nježnijeg pola želimo srećan 8. mart. Na početku novosti, vijesti dana. SDS traži izmjenu izbornog zakona i prijevremene izbore. Vlast ćemo rušiti demokratskim putem, izjavio Dragan Čavić. Obilježen 8. mart, Međunarodni dan žena. Nestao malezijski avion sa 239 putnika i članova posade. Vrijeme sutra, umjereno oblačno i uglavnom suvo. SDS planira da po hitnom postupku uputi prijedlog predstavničkom domu parlamenta BiH kao i domu naroda za izmjenu izbornog zakona kako bi se održali prijevremeni izbori u Srpskoj, ali sa punim mandatom, rečeno je danas u Banja Luci. SDS želi prijevremene izbore i to što prije, ali izbore koji će imati puni mandat, poručeno je iz ove partije. Što se oni prije dese, to će biti manje štete za građane, tvrdi potpredsjednik najveće opozicione stranke i dodaje da se SNSD plaši gubitka izbora. Ono što se čuje iz SNSD-a, to je takozvana, ja bih je nazvao, lažna hrabrost, jer praktično nema uslova za održavanje prijevremenih izbora, a oni imaju kapacitet da zajedno sa svojim koalicijonim partnerima, a mi ćemo, što se tiče prijedloga samog zakona i inicijative koja je već upućena, što je prema Narodnoj skupštini, opismeniti u smislu prijedloga zakona po hitnom postupku koji će biti upućen u proceduru i predstavničkom domu i domu naroda. Za drugog čovjeka SDS-a Borislava Bojića uvredljive su tvrdnje vladajuće partije da je šef kluba poslanika SDS-a u parlamentu Srpske, Vukota Govedarica, ratni dezerter. Bojić, iznerviran ovim prozivkama, stao je u odbranu stranačkog kolege, ističući da je on za vrijeme rata imao samo 16 godina, dok je istovremeno, tvrdi on, sadašnji funkcioner gradske uprave Banja Luka, Zoran Novaković, bio u zboru Narodne garde Hrvatske. Ako je činjenica i sami kažu da je bio pripadnik zbora Narodne garde, onda jednostavno kao posljedica njegovog angažmana u zboru Narodne garde je nešto što vrijeđa dostojanstvo svakog srpskog borca, vojnika, oficira ili bilo kog patriote koji je u to vrijeme bio tu i branio Republiku Srpsku, da istovremeno imamo situaciju u kojoj će neko ko je bio pripadnik zbora Narodne garde između ostaloga rješavati stambena pitanja porodicama poginulih boraca koji su stradali u ovom nesrećnom ratu koji je zadesio sve nas. SDS-ovci saglasni su sa tim da se treba provjeriti ko je od visokih funkcionera i koliko je imao ratnog staža u vojsci Republike Srpske, a prvi od kojeg treba da se krene jeste predsjednik Republike Srpske i lider SNSD-a Milorad Dodik, istakli su u ovoj partiji. Klub SNSD-a u Narodnoj skupštini danas je zatražio od ministarstva da objavi podatke o učešću u ratu u vojsci Republike Srpske svih narodnih poslanika. Istina, Radojičić nije rekao da li se ovo odnosi i na izvršnu vlast, uključujući i predsjednika Republike Srpske, Milorada Dodika. Radojičić je ovo napisao na svom Twitter nalogu. A dva izborna procesa u jednoj godini su nešto što bi Bosnu i Hercegovinu bacilo na koljena i dovelo zemlju u još težu ekonomsku situaciju, smatra potpredsjednik PDP-a Branislav Borenović. Priča o dva izborna procesa u jednoj izbornoj godini su pokušaj skretanja pažnje sa onih koji odlučuju, odnosno onih koji imaju kapacitet za promjenu izbornog zakona, a to su, prema riječima potpredsjednika PDP-a Branislava Borenovića, SNSD i SDP. Ako dođe do izmjena izbornog zakona, onda prijevremeni izbori treba da budu na 4 godine, a ne samo do oktobra. Ako hoće izbore, mi smo spremni za izbore. SNSD može sa svojim koalicijskim partnerom iz SDP-a i sa koalicijskim partnerom ovdje u Republici Srpskoj da izmjeni izborne zakone neophodne kako bi bili prijevremeni, to jest vanredni izbori, to jest izbori na 4 godine i to mogu da urade, a sve ostalo je bježanje odgovornosti. Izgleda SNSD kad treba trošiti pare, kad treba uzmati kredite, onda može sam odlučivati, a kad treba donositi odluku o izborima, onda traži izgovor tamo od nekih opozicijnih stranaka koje apsolutno nemaju broj glasova potreban u skupštinsku većinu da mogu to izglasati. Ipak u PDP-u smatraju da do prijevremenih izbora neće doći. Borenović se osvrnuo i na slučaj Zenga, nakon što je juče predsjednik Republike Milorad Dodik izjavio da Zoran Novaković nije bio član Zengi, već je nakon dobijanja poziva napustio Hrvatsku. Danas slične tvrdnje iznosi i gradonačelnik Banja Luke Slobodan Gavranović, koji kaže da zna gdje je Novaković bio u vojsci Republike Srpske i u kom periodu. Da li to znači da onda Hrvatska svim svojim takozvanim dezerterima, svima onima koji se nisu pojavili, a imaju upisan ratni staž, daje dokumenta, daje pasoš, daje prava koja dobija kao
branitelj u oružanim sukobima na prostorima Hrvatske, tako da je to jedna zaista vrlo loš pokušaj da se izađe situacija koja je potpuno jasna. Zvanične institucije Hrvatske su objavile da je dotični Zoran Novaković 56 dana bio u oruženim snagama u Zengama i da ima status branitelja i da je na bazi toga čak i dobio dokumenta u Republici Hrvatskoj. Inicijativu SNSD-a o utvrđivanju ratnog staža PDP će podržati ukoliko to ne bude politički marketing. Da to treba da uradi ne samo poslanicu Narodne skupštine, da to treba da uradi i predsjednik Republike Srpske i svi ministri u vladi Republike Srpske ili svi ministri koji su bili u vladama Republike Srpske i da to treba bude jedan osnovni dio biografije. Niko se ne treba stiditi svog ratnog staža ili svoje prošlosti. Najgore je ako govorite neistinu, ako lažete, ako pokušavate govoriti nešto što ne stoji i na kraju se ispostavlja da to nije tačno. Borenović kaže da je i njemu stalo da se ta stvar dovede do kraja jer je i sam bio učesnik proteklog rata. Narodni demokratski pokret će zagovarati demonstracije jer je to isto učinio i sadašnji predsjednik Republike Srpske, poručio je na današnjoj konferenciji za novinare u Banja Luci lider NDP-a Dragan Čavić. On je također najavio da će tražiti da se utvrdi ratni staž predvodnika SNSD-a Milorada Dodika, Nebojše Radmanovića i Nikole Špirića. Dosta mi je šatorskog patriotizma, Milorada Dodika, rekao je predsjednik NDP-a Dragan Čavić, uputivši nove optužbe na njegov račun. Dok je on švercovao cigarete, ja sam bio u Vojsci Republike Srpske. On je pokrovitelj mafije koja godinama pljačka Srpsku, istakao je Čavić, i poručio da će zagovarati demonstracije zajedno sa drugim opozicionim strankama, smatrajući da ima prava na to zbog, kako je naveo, enormnog zaduženja Republike Srpske, nepotizma te kriminala i korupcije. Budite sigurni da će biti jedan od prvih na čelu tih demonstracija zajedno sa ostalim političkim strankama, ukoliko se one o tome saglase iz opozicije, kao što je to u svoje vrijeme, kad sam ja bio predsjednik, bio Milorad Dodik. Na čelu takvih demonstracija, 2004. godine. Pa valjda ja imam demokratsko pravo poslije 9 godina njegove vladavine da iskažem nezadovoljstvo na ulici, kao što je imao demokratsko pravo da poslije godinu i pol dana moje vladavine iskaže svoje demokratsko pravo i nezadovoljstvo na ulici. Čavić je najavio da će u ponedjeljak uputiti poslaničko pitanje u Narodnu skupštinu Republike Srpske kako bi se utvrdilo koliki je ratni staž predvodnika vladajuće partije Milorada Dodika, Nebojše Radmanovića i Nikole Špirića. Također će uputiti pitanje koje od visokih izabranih funkcionera u Republici Srpskoj i u Narodnoj skupštini i u parlamentu Bosne i Hercegovine, bilo kojoj javnoj funkciji, cijeli rat proveo u Beogradu ili van Republike Srpske. To znamo. Ko je bio u Hrvatskoj, ko je bio u Srbiji, ko je bio u Austriji, ko je bio u Australiji, ko je bio u Americi. Lider NDP-a kazao je da ima pouzdane informacije da je Dodik formirao paraobavještajnu službu sa Odborom za zaštitu ustavnog poretka, kao i da je za njihove potrebe nabavljena računarska tehnika kako bi prisluškivali i nadgledali radnike u administraciji. Na pravoslavnom groblju u brčanskom naselju Grbavica danas je služen parastos i prislužene svijeće na grobovima 13 mještana koji su na današnji dan prije 21 godinu masakrirali pripadnici hrvatsko-muslimanskih snaga na području sela Boderište. 21 godina je prošla otkako brčanski Srbi traže pravdu za 13 zarobljenih i masakriranih boraca Vojske Republike Srpske. Na današnji dan, 8. marta 1993. u selu Bodrište, 13 boraca prigradskog naselja Grbavica ubijeno je na najsvirepiji način. Pravosuđe uporno opstruiše istrage nad ovim i drugim zločinima nad Srbima, ali mi nećemo odustati od zahtjeva da zločinci odgovaraju, rekao je na Grbavici ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Petar Đokić. Zato se mi okupljamo i ovog dana, tako ćemo činiti i u svim narednim godinama, da svjedočimo svojim dolaskom na ovo mjesto, tom teškom, svirepom zločinu, ali da istovremeno uvijek zahtijevamo isto, a to je pravda. Pravda je da oni koji su svojom rukom ovaj zločin izvršili moraju odgovarati. Pobijeni Grbavičani su razmijenjeni 12. marta 1993. i dostojno sahranjeni, a mnoga tijela su bila raskomadana i nekompletna. Joj, prage 21 godina kako to majka nije vidjela. Joj, sine, srce mi je ranjeno. Joj, danas mi je najcrnji dan u životu. Sin mi je otišao od 18,5 godina. I djever mi je isto nastradao na današnji dan. I danas mi je dan najcrnji. Toga nema da kaže, sve kaže, pronaće se, pronaće. Nikad niko se ne kaže, ko mi ubi moje dijete.
Licemjerstvo ili slučajnost, dane nekažnjeno krvavog pira nad zarobljenim Srbima, iako je konačna arbitražna odluka za Brčko donesena 5. marta, američka supervizija je nametnula kao dan distrikta. Mogu dodati samo da je malo licemjerno da svi ovi naši političari koji sa ovog parastosa idu na proslavu dana distrikta, dana kada su ovi Grbavičani izmasakrirani, dana kada je Brčko izuzeto iz ustavnog pravnog poretka Republike Srpske, dana znači žalosti. Mi se nismo borili ni ti mrtvi, ni mi živi za Brčko distrikt. Razumijemo tu realnost da je neko odlučio da se taj dan u Brčkom proslavlja, ali želimo samo da svi oni koji danas slave poštuju našu emociju tuge. Ovaj dan će ostati prije svega dan sjećanja na ove žrtve, a to što je taj dan od strane nekog supervizora proglašen za dan distrikta Brčko, za nas malo što znači. Iako je protokolom bilo predviđeno, proslavi distrikta nisu prisustvovali ni Mladen Bosić, niti Petar Đokić. Predsjednik boračke organizacije Republike Srpske Pantelija Ćurguz rekao je u intervju za našu televiziju da ga niko, pa ni veterani, neće natjerati da promijeni svoju odluku i da da ostavku. Ćurguz je potvrdio da se na izborima za rukovodstvo boračke organizacije neće kandidovati ove godine. Govoreći o slučaju Zenga, Ćurguz je rekao da je na nadležnim organima da ispitaju šta je stvarna istina o Zoranu Novakoviću, a da se boračka organizacija Srpske za sada neće miješati u to, dok ne budu imali tačne i precizne dokaze o tome u čijoj je vojsci bio jedan od načelnika Banjalučke administrativne službe. Pantelija Ćurguz, predsjednik boračke organizacije, ostaje pri stavu da ga ulica neće smjenjivati. Kaže da je mnogo savjesniji čovjek od onoga što oni zamisli, dodajući da treba da bude sramota one koji su na ovakav način udarili na boračku organizaciju. Niko to tim našim saborcima bili, oni zvali se ovako ili onako, ako su članovi boračke organizacije, ne brani da uzmu aktivno učešće u izbornom procesu. Da se snagom svoga autoriteta i zasluga iza rata, dakle, nametnu svojim kolegama u mjesnoj boračkoj organizaciji i da tako postanu članovi organa boračke organizacije. I da možda sutra postane neko od njih predsjednik boračke organizacije. Boračka organizacija nije koferaška organizacija. Dakle, ne sjedi nas trojica tamo u boračkoj organizaciji i radi šta hoće. Boračka organizacija ima svoje organe. Dakle, od Skupštine mjesne boračke organizacije... Ćurguz poručuje da se boračka organizacija ne miješa u rade drugih organizacija, tvrdeći da se ništa neće događati mimo organa boračke organizacije Republike Srpske. Tvrdi da se grdno varaju svi koji misle da će na ovaj način uzdrmati boračku organizaciju, potvrđujući da se neće kandidovati na izborima za novo rukovodstvo boračke. Ja ću u jednom trenutku kroz sve to da prođem i da kažem ko su i kakvi su i ti iz politike i dakle... neki kolovođe, dakle, gore u ovom parku. Znam da gore ima određeni broj ljudi, časnih, poštenih boraca koji su s pravom i s razlogom došli da izraze nezadovoljstvo. Mi to cijenimo i uvažavamo, ali isto tako pozivamo da mi sedemo da razgovaramo. Komentarišući slučaj Zenga, Ćurguz poručuje da se boračka organizacija za sada neće miješati u problem u čijoj je vojsci bio Zoran Novaković, član SNSD-a i načelnik jednog odjeljenja u administrativnoj službi Banja Luke. Kaže da je na nadležnim organima da saznaju šta je tačno. Ako je to tačno, naravno, ako je to tačno, onda je to neoprosti propust i greška političke partije koja to sebi tu vrstu komotnosti dozvolila. Ja. Ja sam čuo sinoć izjavu gospodina Novakovića, koje on apsolutno negira da je bio pripadnik bilo kojih vojske osim Vojske Republike Srpske. Na nadležnim institucijama da to istraži i da u najkraćem vremenskom intervalu obavijesti javno šta je tačno. U isto vrijeme od nadležnih očekuje i da ispitaju navode veterana iznijete na njegov račun, dodajući da je zbog toga već podnio krivičnu prijavu. Podsjećamo, veterani su tražili ostavku Ćurguza smatrajući da ne zastupa njihove interese, već da je zloupotrijebio poziciju zarad ličnih interesa, tražeći da se istraže navodne kriminalne radnje i malverzacije sredstvima borsa. Policija u Sarajevu uhapsla je još jednu osobu osumnjičenu za paljenje zgrade predsjedništva i arhiva Bosne i Hercegovine 7. februara u Sarajevu. Uhapšen je Salem Hatibović koji se sumnjiči da je svojim automobilom dovozio benzin koji je korišćen prilikom paljenja zgrade predsjedništva BiH, javili su federalni mediji. Federalna uprava policije juče je uhapsila Nihada Trnku iz Sarajeva koji se dovodi u direktnu vezu sa paljenjem zgrade predsjedništva. Hatibović i Trnka sumnjiče se za krivično djelo terorizma.
Prvi potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić ocijenio je da je Vuk Jeremić na poziciji predsjedavajuće Generalne skupštine Ujedinjenih nacija obavio značajan i važan posao za Srbiju i dao doprinos podizanju njenog ugleda u međunarodnoj zajednici. Vučić i Jeremić razmijenili su mišljenja o značaju očuvanja političke i ekonomske stabilnosti u Srbiji i njenoj ulozi u međunarodnoj zajednici, sa posebnim osvrtom na predstojeće predsjedavanje Srbije OEBS-om u 2015. godini. Vlada Srbije se ni u buduće neće rukovoditi uskopartijskim, već državnim i nacionalnim interesima i stoga od Jeremića očekuje dalju aktivnost u najznačajnijim međunarodnim forumima, saopšteno iz kabineta prvog potpredsjednika vlade Srbije. Jeremić je ocijenio da je za Srbiju važna njena politička stabilnost koja će doprinijeti značajnijem prilivu stranih investicija i dodao da će, kao i do sada, uvijek biti spreman da svojim međunarodnim djelovanjem pruži maksimalan doprinos svojoj zemlji. A premijer Srbije Ivica Dačić rekao je da postoje nove informacije o narkobosu Darku Šariću, za kojim je raspisana potjernica, ali nije mogao da kaže da li je lociran. Sigurno da novih informacija ima i očekujemo da će to zaista tako i biti, a to znači da će se konačno zadovoljiti pravda u smislu da svi oni koji su optuženi budu pred licem pravde. Kada će to biti i na koji način, mislim da nije u ovom momentu moguće govoriti. Međunarodni dan žena proslavljen je u najvećem gradu Srpske. Da je praznik u pitanju, odavali su brojni prodavci cvijeća i drugih poklona na Trgu Krajine, ali sigurno da se ove godine proslavlja skromnije nego inače. Prolaznice su obradovali članovi PDP-a koji tradicionalno svake godine na ovaj dan damama poklanjaju po cvijet. Da li zbog kiše, nedostatka novca ili jednostavno manjka volje, ali 8. mart je na banjalučkim ulicama izgledao kao svaki drugi dan. Dame su uglavnom nosile po cvijetu ruci, dok su muškarci najčešće hodali bez poklona i skrivali se od naše kamere. Bilo je i onih hrabrijih i srdačnijih koji nisu štedili novac da obraduju ljepšu polovinu. Naravno da ja sam koji svake godine. Da li to jedini dan u godini kada poklanjate? Ma ne, pa naša je skromnost vrlina, mi trebamo poklanjati pažnju svi 365 dana suprugama. Ne treba zaboravljati samo da je to jedan dan, ali naša skromnost pokaže i taj dan da smo mi ljubazni jedni prema drugima. Za raspoloženje ne treba puno para, može pri kući uz veselje i da se pripremi sami, da pripreme sve i da bude lijepo. Kupio sam svim onim ženama koje zaslužuju da se na ovaj dan prema njima ponesemo malo bolje nego ostalih dana u godini, ali to je najmanje što svi možemo da učinimo na ovaj dan. Među brojnim prodavcima na Trgu Krajine bili su i članovi PDP-a koji su cvijeće prolaznicama tradicionalno dijelili besplatno. Potpredsjednik ove partije Branislav Borenović kaže da dame želi u što većem broju da vidi u politici. Žene treba, ističe on, da budu odlučujući faktor. Jer dok ne dođe onaj period u kojem se nalazi, da kažem, razvijena društva u Evropi, gdje imamo situaciju da su žene u većinskom slučaju lideri svojih političkih stranaka, u većinskom slučaju su žene vode institucije, vode određene javna preduzeća, da nema napretka društva, to ne bude praksa i kod nas u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Iako je danas međunarodni praznik žena, kriza se osjetila svuda. Prodavci su se požalili da im prodaja ide slabije nego ikada, pa zaključili smo da ni 8. mart više nije ono što je nekada bio. I u Prnjavoru 8. mart je bio u znaku poklona za pripadnice ljepšeg pola. Za njih to mnogo znači, ali i za prodavce koji su se pripremili za ovaj dan. Ipak, kako kažu, prodaja je lošija nego prethodnih godina. U Prnjavoru na nekoliko štandova za prodaju 8-martovskih poklona prodavci su ponudili najviše cvijeća, zatim nakita, ukrasnih kutija, ručnih radova, plišanih igračaka. Međutim, žale se da je kupaca manje nego ikada. Pa malo slabije nego prošle godine, ali dobro. Šta se prodaje? Ovo ručni radov. Nemam živog cvijeća, samo ove ručne radove prodajem. I evo koliko su ljudi zainteresovani ovako, ili dolaze da gledaju? Pa dolaze. Dolaze, gledaju, neko i kupuje, neko ne kupuje, ali gledaju. Pa ne nešto mnogo, ali svakako vrijeme je uticalo na to hladno, a još i rano. Pošto se ljudi, vikend je bude kasnije, očekujemo oko podne i poslije podne više posjete. Šta se može kupiti kod vas?
Uglavnom to je nešto što smo mi ručno radili, vezano za pletinje ili ovaj dekupaž tehniku, a namijenjeno upravo za ovaj dan, uglavnom za žene. Pa ide, zadovoljavajuće. Malo vrijeme, ali dobro je. Vi ste svake godine ovdje već tradicionalno, tako da su sigurno mnogi Prnjavučani znaju. Jeste, 10. godina ovdje kako radimo. Tako. Šta ima u ponudi? Pa u ponudi imamo znači sve od cvijeća, uglavnom živo cvijeće za 8. mart što ide, ponuda je tu kompletna. Šta se najviše prodaje? Pa od karanfila preko ruža do aranžmana, za svakog ponešta ima. Cvjećare su također spremne. Pojedini ističu da je ovaj dan pao na značaju, pa je tako manja i prodaja. To je malo više izblijedlo. Blijedi sve više taj praznik, ali se radi. Evo, konkretno šta se najviše kupuje danas? Pa uglavnom te sitne stvari. Ruža, karanfil, buketić mali i tako. Iskoristit ću priliku da svim ženama čestitam sretan 8. marta. Članovi mladih opštinskog odbora Srpske demokratske stranke Prnjavor i ove godine u znak pažnje za pripadnice ljepšeg pola pripremili su prigodne poklone. Mladi Srpske demokratske stranke su danas kao i prethodnih godina izašli da na jedan skroman način požele našim sugrađankama 8. mart. Puno zdravlja, sreće i uspjeha svim pripadnicama ljepšeg pola kako u privatnom tako u poslovnom životu. Znači ovo je preraslo u tradiciju i Mladi Srpske demokratske stranke će i narednih godina ovaj dan obilježavati na, ako Bog da, i na još ljepše i bolje način. Ovo je značajan datum u istoriji borbe žena za njihovu ravnopravnost, ali i dan kada im treba dodatno odati priznanje i poštovanje. Zato i svi vi koji još uvijek niste, iskoristite tu priliku danas, ali i sve ostale dane u godini. Povodom 8. marta opštinski odbor SNSD-a Derventa sinoć je u restoranu Centra za kulturu organizovao zabavu za članice aktiva žena kojoj je prisustvovao veliki broj pripadnica nježnijeg pola. Uz bogatu trpezu, pjesmu i igru članice aktiva žena opštinskog odbora SNSD-a Derventa dočekale su 8. mart. Naše kolege su se potrudile, dali nam logistiku i podršku da to napravimo i obilježimo na jedan skroman, dostojanstven način. Nadam se da će se, da će večeras biti prijatno druženje, da ćemo se lijepo družiti, zabaviti i to nam je cilj, da obilježimo ovaj dan. Negdje od oko 2600 članova u Savezu nezavisnih socijaldemokrata u Derventi, oko 560 su žene, a oko 450 su mladi. Ovdje su svoj doprinos u organizaciji večeras ovog lijepog i prijatnog druženja, nadam se, onako svoj doprinos dali i mladi socijaldemokrati. Zabavi je prisustvovao i prvi čovjek opštine Derventa, Milorad Simić, inače predsjednik opštinskog odbora SNSD-a. Čestitajući 8. mart svim damama, Simić je poželio da im ova i svaka naredna godina bude još uspješnija. Večeras sam u ulozi predsjednika opštinskog odbora i uvijek sam sretan da mogu, ovo su mi tako desne ruke, najbliži saradnic i srećom dug niz godina. Evo prilike da svima damama koje su večeras članice SNSD-a, simpatizeri, podržavaoci, da im čestitam taj tako jedan lijepi praznik, da im poželim sve što je lijepoga, zdravlja, sreće u porodici. A prilika je, ne mogu se oteti. I sa pozicije načelnika opštine, ja sam ipak načelnik svih građana, svim damama opštine Derventa, koje se večeras nalaze u okružju svoje porodice i sutra u okviru svojih stranaka ili nekih drugih oblika organizovanja, sretan 8. mart, također sve dobro, svu sreću svijeta. Predsjednik opštinskog odbora SNSD-a svim damama koje su sinoć došle na proslavu uručio je ružu i čestitku. U Tesliću je sinoć održana redovna godišnja skupština aktiva žena opštinske organizacije Srpske demokratske stranke. Skupštini je i prisustvovao predsjednik ove stranke Mladen Bosić. Mi smatramo da žene treba da preuzmu veću ulogu u političkom životu i drago nam je što sve veći broj žena ide ka Srpskoj demokratskoj stranci. Ova stranka je spremna da im otvori vrata kako bi se politički iskazale, rekao je predsjednik SDS-a Mladen Bosić i dodao da je aktiv žena u Tesliću među najuspješnijim u Republici Srpskoj.
Srpska demokratska stranka u ranijim periodima nije razvijala taj oblik organizovanja. Međutim, kad smo pri izvestog vremena krenuli u tu aktivnost, pokazalo se da zaista ima puno žena koje su spremne i žele da se uključe aktivno u politički život. Ove aktiv žena u Tesliću je sigurno među najaktivnijim. Evo i današnje prezentacije smo videli šta su sve organizovali, u čemu su učestvovali u proteklih godinu dana. Predsjednik aktiva žena Tesliškog SDS-a Željka Kovačević-Miličević je rekla je da je rad ovog aktiva u proteklom periodu obilježio čitav niz humanitarnih aktivnosti usmjerenih ka socijalno ugroženoj populaciji, porodicama sa četvoro i više djece, kao i starim i iznemoglim licima. Mi nikad ne gledamo na nacionalnu, vjersku ili političku opredjeljenost, nego pružamo pomoć ljudima tamo gdje je to potrebno. Također smo radili mnoge edukativne akcije, tipa edukacije omladine u smislu borbe i prevencije narkomanije, alkoholizma, pušenja, borbe protiv gojaznosti, značaja fizičke aktivnosti i mnogih drugih edukativnih stvari. Željeli smo da ukažemo i na značaj materni jezika i obilježili smo ove godine 21. marta, znači nedavno, Dan maternjeg jezika. Iz aktiva žena Tesliškog SDS-a poručili su da ova organizacija veliki značaj daje instituciji porodice, te da se za vaskršnje praznike može očekivati akcija slična onoj za božićnje praznike, kada su djeci širom opštine uručeni praznični paketići. U Tesliću je završen trodnevni sajam rukotvorina izložbeno-prodajnog karaktera. Sajam je upriličen povodom 8-martovskog praznika, Međunarodnog dana žena. Osim Tesličana, sajam je okupio izlagače iz susjednih opština, njih 34. Brojni posjetioci su imali priliku uživati u mnogim unikatnim stvarima, od kojih se neki rijetko mogu vidjeti na prodajnim mjestima. Prodajemo znači nakit smarag, nakit ručne izrade, kao i imena za dječje sobice, krevete koje se radi od medijapana u kombinaciji sa akrilnim bojama i ukrasima od drveta, platna i slično. Radim ručnu rezbariju, umjetnički namještaj, suvenire, radim razne ručne radove i autor sam suvenira za opštinu Teslić koji je pobjedio na konkursu izabran za zvanični suvenir opštine Teslić. Teslički sajam rukotvorina prvi put je organizovan prošle godine na inicijativu načelnika ove opštine Milana Miličevića. U organizacionom odboru ističu da je to svojevrsna prilika kada mnogi ljudi mogu pokazati šta znaju i umiju da rade i da unovče svoje proizvode. Kažu da su i ove godine zadovoljni odzivom učesnika, ali i brojem posjetilaca, te da je manifestacija u potpunosti opravdala svoj cilj. Ove godine imamo 34 učesnika na izložbi iz saopštine Teslić susjednih opština. Generalni pokrovitelj izložbe kao i prethodne godine načelnik opštine i turistička organizacija Teslić. Cilj nam je da u budućnosti održavamo i dalje nastavimo održavanje ovakvih manifestacija. U opštinskoj turističkoj organizaciji kažu da sajam rukotvorina zauzima posebno mjesto u programu rada ove organizacije, jer zbog same specifičnosti događaja direktno utiče na razvoj lokalnog turizma. Karakteristika ove manifestacije je ta da Tesličani i naravno ostali koji su iz okolnih opština koji su došli ovdje da prezentuju svoje rukotvorine, da nam pokažu šta su odradili na drvetu, rećemo na staklu, imamo i prodaju cvijeća povodom 8. marta i naravno tkanine i od ostalih materijala. Šta je zapravo cilj ovog događaja? Pa cilj ovog događaja je baš to, da promovišemo rukotvorine, to jest ljude koji se bave rukotvorinama. Uz izložbene predmete brojnih rukotvoraca, posjetioci sajma su mogli uživati i u kulturno-umjetničkom programu Srpskog prosvetno-kulturnog društva Prosvjeta. Najljepša mama na svijetu, Moja mama, bila je tema konkursa za najbolji likovni i literarni rad za učenike osnovnih škola sa područja Dervente, a koji je organizovala Narodna biblioteka Branko Radičević. Učenicima čiji su radovi ocijenjeni kao najbolji, sinoć su u prostorijama biblioteke dodijeljene nagrade i diplome. Takmičenje je organizovano u dvije kategorije, i to za učenike od 1. do 5. razreda i za one malo starije, od 6. do 9. Prvo mjesto u kategoriji literarni radovi za učenike od 1. do 5. razreda osvojila je Anđela Lukić, dok je ovo mjesto u kategoriji likovnih radova pripalo Anđelku Dubov. Najbolji literarni rad u kategoriji učenika od 6. do 9. razreda osvojila je Kristina Adžić, a vlasnik najljepšeg likovnog rada je Nevena Delić. Osvojila sam prvo mjesto u kategoriji literarnih radova.
zadovoljna sam, nije mi pomagao niko, već jednostavno djela moje majke. Šta si ti nacrtao? Mam. Ko je tebi pomagao? Uštajeca je malo. Jesi ti nešto mami možda kupio za osmi? Ja sam. Šta to? Viklere. Nagradu za najbolji kreativni rad dobili su učenici prvog razreda osnovne škole 19. april Derventa. To je ova stonoga koja se ovdje nalazi na zidu, tako da onako smo smatrali da to je izuzetno interesantan rad i pohvalili smo i nagradili smo simboličnim poklonom, jednom društvenom igrom ove učenike, tako da svake godine mi imamo i nagrađujemo i jedan najkreativniji rad. Svakako treba istaći da već nekoliko godina unazad Narodna biblioteka Branko Radičević organizuje ovakvo takmičenje i da je ono postalo tradicija. Svake godine nailazimo na veliki odziv učenika koji su izrazili svoju kreativnost, tako da je svake godine naš konkurs jako posjećen i tako da mi smo zadovoljni sa ovom našom manifestacijom koja je prerasla u tradiciju. Svi prisutni u Narodnoj biblioteci sinoć su imali priliku čuti najljepše stihove i rečenice o majkama, ali i vidjeti najljepše likovne radove. U prostorijama osnovne škole Miloš Crnjanski u Potočanima kod Prnjavora danas je održan 34. osmomartovski turnir u šahu za žene. Prvo mjesto pripalo je Milanki Tomić, drugo Maši Maksimović, treće Jeleni Gajić, četvrto Sanji Nikolić, a peto Tijani Babić. Nagrađena je Emilijana Đumić kao najmlađa takmičarka ovog turnira. Na ovogodišnjem osmomartovskom turniru u Potočanima, koji ima izuzetno dugu tradiciju, učestvovalo je 20 pripadnica ljepšeg pola iz mnogih opština i gradova Republike Srpske. Iza sebe imaju bogatu šahovsku karijeru i mnogo nagrada. Bavim se šahom već 10 godina. Ovdje sam već peti put. Volim da dođem ovdje, volim da igram šah. I zaista se lijepo osjećam na ovom turniru. Kako su tvoje dosadašnje iskustva? A do sad sam imala svaki put uspjeha na ovom turniru, a također imam i na mnogim drugim turnirima uspjeha, zato što se već bavim 10 godina šahom i ozbiljno se bavim šahom. Učestvovala sam prethodne 3 godine. Kakva su iskustva? Pa jedne godine sam osvojila nagradu, prošle nije bilo toliko uspješno, ali u svakom slučaju bilo je dobro i zanimljivo. Bila sam 3 puta prva na kadetskom BiH, to je u mojoj kategoriji, znači, i na ovim manjim turnirima sam isto često osvajala neke nagrade. Zadovoljan sam odzivom, znači povećan je broj, ove godine imamo 20 učesnica. Naravno da je doprinijelo tome i naša škola šaha, koju smo otvorili u Potočanima i sa kojom vrijedno radi naš učitelj. Da napomenem, otvorili smo i školu šaha za koju mogu reći u gimnaziji Prnjavorskoj, za koju mogu reći da je i mene vrsnog poznavaoca ovog sporta iznenadila, to jest broj učesnika od 19 polaznika nismo očekivali, tako da ćemo tražiti dodatnu pomoć i nadležnih u opštini. Prvi potez na ovogodišnjem osmomartovskom turniru povukao je u ime načelnika opštine sekretar šahovskog kluba Pošk Pero Radanović i turnir proglasio otvorenim. Ovo je, kako ste već čuli, 34. osmomartovski turnir za žene koji je tradicija u Republici Srpskoj punih 34 godine, a klub postoji već 36 godina svojim aktivnim radom. Drago mi je i zahvalan sam što sam u ulozi da u ovoj tradiciji otvorim ovaj turnir, da predstavljam načelnika opštine i da poželim svim damama sretan 8. mart. Osmomartovski šahovski turnir u Potočanima najstariji je turnir u Evropi. Šahovski klub Pošk jedini je klub u bivšoj Jugoslaviji koji je nastavio tradiciju i nije ju prekidao ni u ratnom periodu. Svakako treba istaći da se u Potočanima, pored osmomartovskog, svake godine održava i Svetosavski turnir u šahu, koji okuplja brojne velemajstore i internacionalne majstore, što dovoljno govori o kvalitetu i jačini turnira. Tradicionalnim tekvondo turnirom u Prnjavoru započeo je program obilježavanja dana opštine i ove godine.
Čast da skoro pokrene skoro mjesec dana dug niz raznih kulturnih i sportskih dešavanja pripala je tekvando klubu trenera Brane Njegovana koji zasluženo iz prošle godine nosi dvostruku titulu kao najbolji sportski kolektiv i kolektiv iz kog dolaze najbolji sportista opštine. Program obilježavanja dana opštine Prnjavor započeo je i ove godine tradicionalnim tekvando turnirom 12. Prnjavor Open 2014. Sportski i svečarski, kako i dolikuje, događaj je utoliko interesantniji što se podudario sa Međunarodnim danom žena, kojeg je u ime kluba i organizatora turnira svim pripadnicama ljepšeg pola poželio Brane Njegovan, trener tekvando kluba Prnjavor. A turnir je posebna priča. Imamo veliki broj učesnika, 29 klubova, 296 takmičara, jedan respektivan turnir u ovom regionu i sigurno mogu da kažem jedna manifestacija koja s pravom predstavlja grad, opštinu i proslavu dana opštine u Prnjavoru. Da su sportisti najbolji promoteri naše opštine, mišljenje je i prvi čovjek opštine Siniša Gatarić, pogotovo ako su uspješni, ako njeguju sportsku tradiciju, a to 12 godina svakako jeste. Ono što svim sportistima prije svega želim je da se pokažu u najboljem svjetlu, koji su najspremniji da osvoje najbolja odličja, da što manje bude povreda i svakako tekvando klubu Prnjavor želim još dugo da ovako uspješno organizuju ova takmičenja i svakako na taj način da promovišu i našu opštinu. Internacionalni tekvando turnir okupio je sportiste iz Grčke, Mađarske, Slovenije, Hrvatske, kao i domaće sportiste. Svi oni očekuju pobjedu, ali kažu da su im najbitnije učešće i druženje. Bitno mi je da se družim ovdje sa njima i da budem dio ovog kluba. Ako pobjediš još bolje, je li tako? Zabavim, da osim barem neko mjesto, nije bitno koje je, bitno mi je da se zabavimo. Ovo nam je već možda drugi ili treći put da smo u Prnjavoru. Dopada ovo? Da, dosta mi se dopada. Evo, s obzirom da ti je treći put i vjerovatno imaš ovdje i drugara nekih, jel de? Imam nekih drugara iz nekih klubova koji sam već prije bila na ostalim natjecanjima. Lijepo mi je trenirat. I dok je svako od ovih skoro 300 takmičara došao po neku medalju, po mogućnosti zlatnu, obilježavanje dana opštine Prnjavor nastavlja se nizom manifestacija tokom mjeseca marta. U Republici Srpskoj danas je prevladavalo oblačno i uglavnom suvo vrijeme sa povremenom kišom ponegdje i slabim sjevernim vjetrom, maksimalnom temperaturom do 17 stepeni. Sutra promjenjivo oblačno u slabu kišu ponegdje na istoku. Sutra ujutru očekuje se oblačno vrijeme oko rijeka i po kotlinama na sjeveru i istoku ponegdje magla. U centralnim i istočnim predijelima slaba kiša, a na planinama slab snijeg. Tokom dana pretežno suvo i oblačno ponegdje na sjeveru i zapadu djelimično razvedravanje uz kratkotrajne sunčane periode. Duvaće slab do umjeren vjetar sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od minus 2 na planinama do 8 na jugu, dok će se dnevne kretati u intervalu od 4 do 17 stepeni Celzijusovih. Na kraju novosti još jednom pregled vijesti dana. Hvala za pažnju. Ostanite uz program naše televizije. SDS traži izmjenu izbornog zakona i prijevremene izbore. Vlast ćemo rušiti demokratskim putem, izjavio Dragan Čavić. Obilježen 8. mart, Međunarodni dan žena. Nestao malezijski avion sa 239 putnika i članova posade. Vrijeme sutra, umjereno oblačno i uglavnom suvo.